Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić je tokom sastanka sa ambasadorom Republike Kipra Konstantinosom Eliadisom podsjetio da je tokom njegovog mandata predsjednik Anastasiadis posjetio našu zemlju i da je održana sednica Visokog savjeta za saradnju Srbije i Kipra. On je također izrazio nadu da će okolnosti uskoro dozvoliti održavanje nove sednice tog savjeta kao prilike da se obogati srpsko-kiparska saradnja. Predsjednik Vučić je naglasio da je Kipar iskren prijatelj koji čvrsto brani međunarodno pravo, zahvalivši ujedno na podršci teritorijalnom integritetu Srbije, dok Srbija na isti način podržava teritorijalni integritet Kipra. Također je zahvalio i na podršci koju ta zemlja pruža našem putu ka Evropskoj uniji. Predsjednik Vučić je zamolio ambasadora Eliadisa da prenese njegove pozdrave predsjedniku Anastasiadisu. Ambasador Eliadis je predsjednika Vučića obavestio o dešavanjima oko kiparskog pitanja i izazovima u istočnom Mediteranu. Dvojica sagovornika su se saglasili da se Srbija i Kipar zalažu za postizanje rješenja uz poštovanje međunarodnog prava, kao i da obe zemlje svojim delovanjem na međunarodnoj političkoj sceni žele da doprinesu miru i stabilnosti u svetu i ekonomskom napretku. Ambasador Eliadis je zahvalio Srbiji što učestvuje u mirovnoj misiji Ujedinjenih nacija na Kipru.